Prlejinović ide napred. Prlejinović. Prlejinović na 6 metara. Prlejinović. Lopta ka Filipu Filipoviću. Udovičić, gol! 12-11, sad moramo da se odbranimo. 55 sekundi do kraja. 55 sekundi do kraja, nije još gotovo, moramo da se branimo sada. Filipović ka Vanji Udovičiću. 55 sekundi do kraja utakmice, do kraja četvrte četvrtine. Traje borba, a sudije još nisu pokazale i dale znak. Vreme ne ide i dalje. Crna Gora ima loptu. Gojković pokušava da upliva tamo sa Andrijom Prlinovićem. Jedan igrač Crne Gore. Odbranio je Soro. Isključenje. Isključenje Aleksi Šapunjiću. I posljednjih 11 sekundi Crna Gora će imati igrača više. U ovih minut dva puta su imali igrača više. O, odbranilo se 3-2. Bravo! Srbija je osvojila bronzu u čudesnoj utakmici! Sve je bilo protiv njih! Srbija neverovatnom igrom uspeva da preokrene rezultat i osvaja bronzu! Neverovatan meč! Ostali smo bez igrača! Ostali smo bez oba trenera! Gubili smo 3 gola razlike! Kakav preokret! Kakav meč! Proslavljaju ovu medalju kao da je najznačajnija u istoriji reprezentacije!